Drugog dana zasjedanja Narodne skupštine Republike Srpske usvojila je dnevni red 21. redovne sjednice. Poslanici će po hitnom postupku razmatrati izmjene i dopune Zakona o upravljanju otpadom i o koncesijama, kao i prijedlog zakona o prestanku važenja Zakona o naknadama za korišćenje prirodnih resursa u svrhu proizvodnje električne energije. Zasjedanje prati Tanja Blagojević. Tanja, šta je još na dnevnom redu? Na predloga vlade pred poslanicima su također po hitnom postupku i prijedlog odluke o prihvatanju zaduženja Srpske prema Evropskoj investicionoj banci za dodatno finansiranje po projektu izgradnja autoputa Banja Luka Doboj i prijedlog odluke o prihvatanju zaduženja Republike Srpske prema Svjetskoj banci po projektu restrukturiranja željeznica Republike Srpske. Trebalo bi da bude razmotren i prijedlog odluke o iznosu garancija koje može izdati Republika Srpska u ovoj godini. Opozicija je tražila da upravo ove tačke ne budu uvrštene na dnevni red. Njihov predlog nije dobio podršku parlamenta, pa je Dragan Čavić iz NDP-a nakon usvajanja dnevnog reda po poslovniku zatražio pauzu. Po povratku u salu, Čavić je Skupštinu obavijestio da će opozicija učestvovati u radu parlamenta, uprkos, kaže, dnevnom redu čija trećina je tvrdi mimo poslovnika promijenjena. U Skupštini je trenutno u toku aktuelni čas, pitanja za ministre prema prijavljenom redosledu ima 36 poslanika. Šta ih interesuje, pogledajmo u izjavama. Da li vam je poznato, odnosno 28.5.2012. godine u ime vlade između Ministarstva industrije, energetike i rudarstva i preduzeća Privredni preporod, potpisan je ugovor o koncesiji za korišćenje mrkog uglja i bentolita na ležištu Lješani, opština Novi Grad. 2014. godine potpisan je aneks ugovora kojim se produžuju rokovi za izgradnju projektne dokumentacije za početak komercijalnog rada. Međutim, evo, svi ti rokovi su već krajem 2017. godine istekli, nema nikakve naznake za početak radova. Imate li informaciju da li je izrađena projektna dokumentacija i šta se trenutno dešava sa tim? U ovom trenutku nemamo potpuno i precizno saznanje o tome u kojoj se fazi nalazi ova koncesiona aktivnost, ali svakako da možemo provjeriti i dati odgovore. Koncesionar se obraćao sa zahtjevom za aneksiranje ugovora u pogledu rokova za izvršenje svojih ugovornih obaveza. Ukoliko su rokovi narušeni, ukoliko ta aktivnost nije u skladu sa ugovornim obavezama, onda će uslijediti i raskid takvih ugovora. U medijima se pojavila informacija da je vlada Republike Srpske 29. januara uputila dopunsko pismo Međunarodnom monetarnom fondu. Šta je cilj tog dopunskog pisma i da li kroz obaveze koje je vlada Republike Srpske kroz ovo preuzela na sebe se prenosi nadležnost nad bankarskim sektorom Republike Srpske na nivo BiH? Dopunsko pismo namjere koje je sastavljen dio aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom i potpisuje se svaki put kada je mi sa Međunarodnim monetarnim fonda u Bosni i Hercegovini usaglašeno prije nove godine, dopunjeno poslije usvajanja zakona u akcizama. Dopunsko pismo koje su potpisali premijeri i ministri financija nalazi se na sajtu Ministarstva financija. Svi možete da pročitate to dopunsko pismo gdje su definisane sve obaveze. Na posljednjim stranicama u tabelima su date i mjere tačno konkretne koje treba da realizuje vlada Republike Srpske, koje vlada federacije, koje je savjet ministara.